Kreml planira da privuče 400.000 ljudi za rat u Ukrajini, prenosi Britansko ministarstvo odbrane. Britansko ministarstvo odbrane navodi u najnovijem izveštaju da se ruske vlasti pripremaju za novi talas mobilizacije. Britanci se pozivaju na pisanja ruskih medija, navodeći da bi Kreml mogao da pokrene novi veliki talas mobilizacije s ciljem privlačenja oko 400.000 ljudi za rat u Ukrajini. Planiraju da predstave kampanju kao poziv dobrovoljcima i profesionalnim vojnicima, a ne kao novu obaveznu mobilizaciju. Postoji realna mogućnost da bi u praksi ta razlika mogla biti izbrisana i da bi regionalne vlasti mogle da pribegnu metodama prisile na regrutaciju, navodi se u britanskom izveštaju.